Drugi internacionalni horski šampionat Lege Artis je jedinstvena prilika da se vrsni muzički pedagozi, dirigenti i profesionalci susretnu i razmijene svoje iskustva, a svečanim koncertom održanim u Bosanskom kulturnom centru Tuzla obilježeno je 5 godina uspješnog djelovanja mješovitog hora Lege Artis. Profesor Jasmin Hasić, dirigent i direktor ovog internacionalnog horskog šampionata. 3 su razloga zbog kojih se ovaj koncert održava, to je između ostalog otvorenje horskog šampionata naših 5 godina i početak manifestacije Ljeto u Tuzli, dakle prvi koncert u okviru manifestacije Ljeto u Tuzli. Moram da kažem da smo izuzetno ponosni na ono što će se desiti u narednih 3 dana, dakle petak, subota, nedjelja, to je međunarodni horski šampionat koji će u našem gradu ugostiti preko 800 horskih pjevača i dirigenata iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Slovenije, Poljske. Tu imamo internacionalni žiri iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Bugarske. Dakle, jako, jako puno aktivnosti za ovih 4 dana u Bosanskom kulturnom centru. Ono što moram da istaknem da kao producent ove manifestacije jeste Bosanski kulturni centar. Koncert su upotpunili i nastupi gostiju. To su prvo pjevačko društvo Izvornik, Klapa Mirakul, zatim mješoviti hor Preporoda iz Brčkog i solisti Dženana Husenaljić, sopran, Emina Ljubunčić, violina, Maja Hadžmahović, violina i Sara Skopljak, violina. Od osnivanja hora Lege Artis uspješna je saradnja sa horom Bošnjačke zajednice kulture Preporod iz Brčkog, koji su bili gosti na ovoj manifestaciji. Dirigent hora Fikret Piskavica. Ja sam u isto vrijeme u Brčkom organizovao nekoliko horskih festivala gdje je i ovaj hor bio naš gost, samo nije bilo takmičarskog karaktera, ali nikada u ovolikom obimu sa 800 učesnika, to je stvarno impozantno. Ja im želim također uspjeha da sljedeće godine imaju 1000-1200 učesnika, da Tuzla postane stvarno centar horske muzike na ovim prostorima. Profesor Hasić dodaje da je ovogodišnji horski šampionat u Tuzli još uspješniji nego prošlogodišnji. Prošle godine mi smo imali 18 horskih ansambala, oko 500 horskih pjevača, ove godine je to dakle više za 8 ansambala i više za preko 300 horskih pjevača i dirigenata u našem gradu. Čim završimo dakle ovaj horski šampionat, krećemo u realizaciju i 3. horskog šampionata Lege Artis 2018. Do 4. juna ove godine 26 horskih ansambala takmičit će se u 4 kategorije: dječji horovi, muški i ženski horovi, mješoviti horovi i vokalni ansambli. Horove će i ove godine ocjenjivati stručni žiri sastavljen od eminentnih stručnjaka iz Bosne i Hercegovine i regiona, koji će po završetku šampionata održati seminar sa dirigentima. Predviđeno je da se održe i stručna predavanja o horskom pjevanju i muzičkoj umjetnosti. Na svečanom koncertu u Bosanskom kulturnom centru Tuzla dodijeljene su zahvalnice institucijama, pojedincima i medijima za doprinos radu Gradskog umjetničkog društva Lege Artis Tuzla, među kojima je zahvalnica za Radioteleviziju 7 Tuzla.